Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite predizborni intervju u kojem nosioci lista predstavljaju programe svojih partija. A kako izgleda izborni program liste DPS sigurnim korakom? Čućemo od nosioce liste i lidera partije Mila Đukanovića. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našao. Na početku prvo da se podsjetimo pravila intervjua. Podijeljene na 6 oblasti, odnosno tematskih cjelina. Svaka od oblasti traje 10 minuta i nakon isteka tog roka dobit ćemo zvučni signal s koji nas opominje da je vrijeme da pređemo na sljedeću oblast. Podsjetimo da su pravila ista za sve učesnike intervjua. Za kraj nosioci lista imaju priliku i da se obrate građanima. Dakle, prva od oblasti o kojoj ćemo večeras razgovarati jeste unutrašnja politika. Kako, gospodine Đukanoviću, vi trenutno vidite najveće izazove sa kojima se Crna Gora suočava na unutrašnjem planu? Crna Gora je tokom prethodnog perioda pokazala zavidan nivo unutrašnje političke i bezbjednostne stabilnosti, što je obezbijedilo mogućnost da se može realizovati jedan vrlo kompleksan i zahtjevan proces sveobuhvatnih reformi koji je obezbijedio napredak na planu ostvarivanja naših strateških ciljeva integracije u EU i NATO. Dakle, mislim da je jedan važan posao završen. U narednom periodu svakako treba nastaviti sa daljim učvršćivanjem stabilnosti i prevazilaženjem političke podijeljenosti crnogorskog društva. Tu vidimo ključne političke izazove na unutrašnjem političkom planu u narednom periodu. Kako vaša partija planira da se suoči s tim izazovima? Pa kao što vidite, mi smo iz pozicije vlasti već povukli određene, vjerujem, ne tako male i nevažne korake, kao što vidite, upravo želeći da savladavamo taj jaz između opozicije i vlasti. Prije nekoliko mjeseci smo započeli sa jednim političkim eksperimentom, sa jednim presedanom, ne samo u balkanskim, nego u europskim političkim prilikama, vladom izbornog povjerenja, otvarajući mogućnost opoziciji da uđe u vladu i da rasprši svoje iluzije da je do vlasti moguće doći na špekulativan način. Također mislim da je to potez koji ima i dugoročni značaj od ovih redovnih parlamentarnih izbora i da predstavlja jedan dobar korak u pravcu saradnje na relaciji vlast-opozicija, što će voditi sigurno otapanju postojećeg nepovjerenja na toj relaciji i stvarati uslove za kvalitetniju unutrašnju političku integraciju crnogorskog društva. Kakvim ocjenjujete učinke na borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije? Dobrim, što će reći da smo tokom prethodnog perioda veoma vrijedno radili na usvajanju novih zakona. Podsjećam vas, u toj oblasti je usvojeno oko 60 novih zakona. Također na formiranju novih institucija, formirano je mnogo novih i reformisane postojeće institucije. Najmarkantnije su specijalno tužilaštvo i Agencija za sprečavanje korupcije. Mislim da je sada cio taj instrumentari, dakle, u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije u funkciji, da već daje određene rezultate. Podsjetit ću vas da je specijalno tužilaštvo samo tokom jedne godine, reformirano prije otprilike godinu dana, pokrenulo 17 istraga, da je podiglo 4 optužnice, jedan optužni predlog, da je u 28 slučajeva došlo do sporazuma o priznanju krivice, da je oduzeto oko 23,5 miliona nezakonito stečene dobiti. Tako da mislim da uz donešene zakone, uz formirane institucije, sada već imamo i jedan ohrabrujući bilans rezultata. Da, pomenuli ste rezultate specijalnog tužilaštva. Da li ste vi zadovoljni kao lider DPS-a učincima specijalnog tužilaštva do sada? Znate kako, u borbi protiv organizovanog kriminala ni jedna institucija samostalno ne može dati rezultat. Potreban je jedan dobro razuđen i efikasni državni front u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije. U tom frontu nam je dostajala karika koja se zove specijalno tužilaštvo. Umeđu vremenu smo je formirali, dali punu podršku specijalnom tužiocu i glavnom specijalnom tužiocu i njegovom tužilačkom timu. Mislim da su počeli da daju dobre rezultate. To je za nas veoma ohrabrujuće i mislim da ćemo u narednom periodu svi zajedno samo popravljati bilans. Da, prelazimo na drugu oblast, to je vanjska politika. Nismo iscrpili 10 minuta, tako da ćemo imati više prostora za drugu oblast. Koji su
po vama najvažniji spoljnopolitički prioriteti Crne Gore i kako vi vidite danas Crnu Goru na međunarodnoj sceni? Naši spoljnopolitički prioriteti su, rekao bih, davno definisani. Podsjetit ću vas da smo uoči referenduma o nezavisnosti kazali da želimo da gradimo najbolje moguće odnose sa susjedima, da unapređujemo regionalnu saradnju i da ostvarimo punopravno članstvo u Evropskoj uniji i NATO-u. Danas, 10 godina kasnije, od tako promovisani spoljnopolitičkih ciljeva, mogu da kažem da imamo odlične odnose sa svim susjedima. Mislim da se Crna Gora u regionu doživljava kao faktor stabilnosti ovog regiona, a kao što znate, na planu evropske i euroatlantske integracije smo možda napravili i najbolji dio rezultata državne politike Crne Gore. Crna Gora je danas faktički članica NATO-a. U toku je proces formalizacije tog članstva i Crna Gora je daleko odmakla ispred svih drugih kandidata za članstvo u Europskoj uniji u pogledu broja otvorenih pregovaračkih poglavlja. U ovom trenutku imamo 24 pregovaračka poglavlja otvorena. Očekujem da ćemo 3 do 4 otvoriti do kraja godine. Imamo već 2 pregovaračka poglavlja privremeno zatvorena i spremni smo da krenemo dalje u zatvaranje pregovaračkih poglavlja. Da ne bih dalje nabrajao neke rezultate koji možda ne moraju biti interesantni široj javnosti. Moje uvjerenje je da u sljedećem četvorogodišnjem mandatu treba da zatvorimo proces pregovora i da ostvarimo internu spremnost za pristupanje Europskoj uniji. Pomenuli ste regionalnu saradnju. Ostalo je nekih otvorenih pitanja, granice. Kako smatrate da to treba rješavati kako bi region funkcionisao kao, da kažem, jedna cjelina? Ima još otvorenih pitanja u regionu. Rekao bih da ih Crna Gora najmanje ima. Kao što znate, u ovom prethodnom četvorogodištu smo potpisali 2 sporazuma o granici. Jedan sa Bosnom i Hercegovinom, drugi sa Kosovom. Ovaj sa Bosnom i Hercegovinom je u međuvremenu i ratifikovan u oba parlamenta. Ovaj sa Kosovom je ratifikovan u našem parlamentu, još uvijek nije ratifikovan u kosovskom parlamentu i definitivno, ponovit ću, ne doživljavam ga kao kosovsko-crnogorski problem. On je definitivno unutrašnje politički kosovski problem. Crna Gora je svoj dio posla obavila i spremna je da sačeka da se u našem susjedstvu postigne politički konsenzus o ratifikaciji graničnog sporazuma sa Crnom Gorom. Što se nas tiče, ostaje još to otvoreno pitanje granice sa Hrvatskom, ali podsjetit ću da to pitanje zaista ne opterećuje inače jako dobre odnose između Crne Gore i Hrvatske. Vjerujem da ćemo kroz jednu od poznatih procedura doći do odgovora i na to pitanje i ne vidim da na taj način može biti ugrožena konstatacija koju sam izrekao da imamo dobre odnose sa susjedima i da nemamo otvorenih pitanja. Evropska unija je pred velikim izazovima. Dakle, nakon Brexita, odnosno izlaska Velike Britanije iz Evropske unije, da li vjerujete u budućnost ove evropske porodice, imajući u vidu i to da je sve veći euroskepticizam u državama članicama nakon Brexita? Kako vi gledate uopšte na budućnost zajednice? Ja apsolutno vjerujem u budućnost Evropske unije i vjerujem da je Evropska unija nužnost svih zemalja članica, te da ni jedna od država Evropske unije ne može biti globalno konkurentna ukoliko ne bi bila ostvarena i dopunjena vizija Ujedinjene Evrope. Dakle, Evropi je potrebna stabilnost i potrebno je da iskoristi sve svoje resurse. To će Evropa jedino moći da uradi valjano ukoliko bude ujedinjena i jedino tako će Evropa biti globalno konkurentna sa ostalim ključnim partnerima na globalnoj sceni. Mislim na Sjedinjene Američke Države, ali i na Kinu, Rusiju, Indiju, Brazil i druge velike igrače na globalnoj sceni. Naravno, poseban interes za integraciju Evrope imamo mi, balkanske države. Mislim da uz ovaj interes svih Evropljana da budemo ujedinjeni, mi Balkanci imamo i dodatni interes da bi savladali upravo ta jaz zaostajanja za razvijenom Evropom. Kao što znate, danas Crna Gora slovi kao najrazvijenija država na Zapadnom Balkanu sa ostvarenih nešto iznad 41% evropskog prosjeka razvijenosti, što znači da, nažalost, još puno zaostajemo svi na Balkanu za evropskim
evropskom razvijenošću i da imamo snažnu motivaciju da sustignemo evropski kvalitet života. Dakle, mislim da je to jedino moguće produžetkom politike otvorenih vrata Evropske unije i politike podsticaja zemljama Balkana da kroz ta otvorena vrata prođemo. Ohrabren sam onim što je kao dopunu Evropskoj strategiji integracije Balkana donio Berlinski proces, jer je usredsređen na ono što su uzroci balkanskog zaostajanja. Dakle, usredsređen je na rješavanje insuficijencije balkanske infrastrukture, koja nam je neophodna da bismo se integrisali unutar Balkana i da bismo se povezali sa Evropskom unijom. Dakle, vjerujem da će i budući rimski sastanak na tu temu donijeti jedan novi kvalitet i da će Crna Gora na optimalan način iskoristiti šanse koje se nude kroz berlinski proces, razviti svoju infrastrukturu, bolje se povezati unutar regiona, ostvariti bolje linkove sa Evropskom unijom i na taj način trasirati brži put evropske razvijenosti. Da pređemo sada na temu Sjevernoatlantske alijanse, odnosno NATO-a. Na koji način, po vama, Crna Gora treba da odluči o ulasku u NATO alijansu? Da li je to odluka novog parlamenta koji će biti formiran nakon parlamentarnih izbora ili građani neposredno na referendumu? Dakle, pitate me za moj stav. Stav DPS-a, vi predstavljate ovdje listu. Stav DPS-a je da svako treba u ovoj zemlji da radi posao u skladu sa sistemskom pozicijom koju je dobio. Da je neko mislio da Crna Gora treba da odlučuje o pitanju članstva u NATO na referendumu, to bi bilo propisano Ustavom. Kao što znate, to je recimo propisano Ustavom Mađarske. Mađarska je jedina od država koje su tokom posljednjih faza proširenja ušle u NATO, koja je tu odluku donijela na referendumu. Sve ostale su o tome odlučivale u parlamentu. Očigledno da su ustavopisci Crne Gore, kada je pripreman ustav, tom pitanju pristupili racionalno i povjerili crnogorskom parlamentu pravo da o tome donese odluku. Zašto? Zato što se ulaskom u NATO država uopšte ne odriče svoje suverenosti. Zato mislim da parlament ima sve predispozicije da kroz volju predstavnika građana koji su dobili takav mandat na izborima odluči o crnogorskom članstvu u NATO. Ali, kao što ste i sami kazali u vašem pitanju, to je ipak suverena nadležnost parlamenta. Novi parlament, kada o tome bude odlučivao za nekoliko mjeseci, moći će da donese odluku ukoliko želi, a moći će i da donese odluku da se obrati građanima Crne Gore i čuje njihovo mišljenje. Naše mišljenje, mišljenje DPS-a ste čuli. Mi mislimo da treba svako da odlučuje u skladu sa svojim sistemskim nadležnostima. Odnose Crne Gore i NATO-a opterećuju relacije sa Rusijom. Da li smatrate da Crna Gora može biti u Sjevernoatlantskoj alijansi, a s druge strane imati dobre odnose sa Rusijom? Naravno. Zašto to ne bi moglo? Dakle, kao što znate, mnogo je članica Sjevernoatlantske alijanse koje su danas u izuzetno dobrim odnosima sa Rusijom. Dakle, Crna Gora ne pristupa NATO-u da bi nastupala sa antiruske pozicije. Niti ja mislim da je to zakonomjerno pozicija NATO-a. Nažalost, danas svi vidimo da na relaciji NATO-Rusija odnosi ne funkcionišu najbolje, ali takvi su odnosi tokom posljednjih par godina, preciznije od ukrajinske krize. Sve do tada veoma skladno je funkcionisao institucionalno savjet NATO-Rusija. I ja vjerujem u to da će se ti odnosi obnoviti, da će Rusija i NATO kao važni igrači na globalnoj bezbjednosnoj sceni uspostaviti kvalitetnije odnose. Što se Crne Gore tiče, ponavljam, mi ne nastupamo sa antiruskih pozicija, želimo u Evropsku uniju i NATO zato što mislimo da je to dobra strategija i unutrašnjeg i vanjsko-političkog razvoja crnogorskog političkog života, a naravno trudit ćemo se da sa svima koji to žele održimo dobre odnose sa Rusijom. Imamo već tri vijeka dobrih odnosa i imamo raspoloženje da nastavimo sa tim odnosima. Kao što znate, odnosi među ljudima kao i odnosi među državama su dvosmjerni. Prema tome vidjet ćemo kakav je interes druge strane. Dakle, smatrate da normalizacija odnosa NATO-Rusije uticaće na to i da Crna Gora tu ima neku bolju poziciju? Naravno, kao što se može vidjeti veoma očigledno, nije za Rusiju tako važan problem to što Crna Gora želi da uđe u NATO.
Vrlo je jasno da je došlo do pogoršanja na relaciji Rusija-NATO i Rusija-Evropa. I sada se to pitanje prelama preko zemalja koje ostvaruju integraciju u NATO ili u Evropsku uniju. I zbog toga se sada Rusija protivi tom proširenju kada su u pitanju balkanske države, a kao što vidite, najeksponiraniji problem u ovom trenutku je Crna Gora zato što je najdalje odmakla u procesu integracije i prema NATO i prema Evropskoj uniji. Da sada govorimo malo o tim dobrim i eventualno lošim stranama članstva u NATO-u. Da li članstvo u NATO Crnoj Gori donosi dugoročnu stabilnost ili pak nestabilnost ukoliko se uzme u obzir prijetnje od terorizma? Apsolutno NATO donosi stabilnost. Bitno unapređuje stabilnost i to je iskustvo svih zemalja koje su postale članice NATO-a. Možda neke druge države Evrope mogu slobodnije arbitrirati na temu da li NATO znači prednost ili ne, ali kada su u pitanju balkanske države, upravo sa reputacijom nestabilnosti balkanskog regiona, mislim da ne možemo imati nikakvu dilemu da je iz te nestabilnosti moguće izlaziti jedino tako što ćemo se integrisati i dobiti dodatne garancije bezbjednosti. Naime, više puta sam kazao i ponovit ću, imamo mnogo iskustava iz dalje, iz nove istorije, da balkanski mehanizmi stabilnosti nisu pouzdani, da ih moramo osnažiti, a osnažit ćemo ih jedino kroz proces integracije. Uz to, nema nikakve sumnje, iz iskustva drugih znamo da je stabilnost vrlo važan faktor privlačenja stranih investicija. Crna Gora je uspješna u privlačenju stranih investicija, ali treba kazati da smo tek na početku tog procesa rješavanja nekih od najskupljih infrastrukturnih uskih grla u Crnoj Gori koje moramo riješiti uz pomoć stranog kapitala, uz pomoć njihovog iskustva i znanja koje nedostaje Crnoj Gori u ovom trenutku. Sve to je tijesno skopčano sa utiskom o stabilnosti u zemlji. Nema nikakve sumnje da je NATO garancija stabilnosti svima. Konačno, trebali se podsjećati da je NATO važan faktor uspostavljenog najdužeg mira u istoriji Evrope, već 67 godina, koji je doprinio da budu prevaziđeni neki antagonizmi između ključnih zemalja evropskog kontinenta. Što se tiče terorizma, kao što znate, NATO tu nije neki poseban faktor. Dakle, došlo je do poremećaja na globalnoj pozornici, došlo je do nečega što bi se možda moglo nazvati sukobom civilizacija, što treba naporima svih prevazilaziti, ali nipošto ne treba nasjedati na anti-NATO propagandu koja govori da je to sukob NATO-a sa islamom i da će zbog toga pripadnost NATO-u značiti i dodatne opasnosti za Crnu Goru. Ne, mislim da ulazak u NATO znači samo dodatnu sigurnost za Crnu Goru svakog njenog građanina. Pomenuli ste jedan sada kontraargument protivnika alijanse. Kako komentarišete ostalih? Čujemo ih svakodnevno. Ima oni koji su za i protiv alijanse. Kako komentarišete ove kontraargumente članstvu u alijansi? Ja zaista mislim da je u pitanju predrasuda koja je uglavnom vezana za hladnoratnovski period ili možda dodatno osvježena jugoslovenskim iskustvom iz 99. godine. Moramo prije svega shvatiti da je hladnoratovsko vrijeme za nama, da NATO nije neprijateljski vojni savez, da NATO nije samo vojni savez, nego da NATO prije svega predstavlja novi sistem vrijednosti i da je taj sistem vrijednosti podudaran sa onim čemu Crna Gora teži. Mi dakle želimo da imamo demokratiju u ovoj zemlji, da imamo vladavinu prava, da imamo unaprijeđena ljudska prava, da imamo tržišnu ekonomiju. To je sistem vrijednosti na kojem počiva Euroatlantska zajednica. Dakle, ako to želimo, onda je i prirodno da pripadamo tom klubu 30 najrazvijenijih zemalja svijeta i zadovoljstvo je kazati da je Crna Gora u samo 10 godina nezavisnosti prešla put od najmanje razvijene Jugoslovenske republike do zemlje kojoj su članice NATO-a kazale dobrodošli u klub. Također treba primijetiti da nije dobar rezon da zbog neprijatnog iskustva koje imamo u okviru Savezne republike Jugoslavije iz 99. godine, dakle iz vremena sukoba sa NATO-om, da dakle to nije argument protiv NATO-a. Naprotiv, to je argument za članstvo u NATO. Dakle, mi smo tada morali naučiti lekciju da ukoliko nemate pristup tom stolu za kojim se donose odluke o svjetskom miru,
onda, nažalost, vrlo često vaši interesi mogu biti zanemareni. Zato mislim da je privilegija koju treba iskoristiti da se sjedne za taj sto i da se na taj, dakle, najbolji način zaštite naši nacionalni interesi u budućnosti. Dobro, bilo je to dakle oblast vanjske politike. Sada ćemo preći na treću oblast našeg intervjua, a to je ekonomija. Koje su po vama pozitivne, koje su negativne strane crnogorske ekonomije i na koji način planirate vi, odnosno vaša partija, da unaprijedite standard građana? Pozitivno je da smo danas izvjesno na kraju jednog tranzicionog procesa koji je, nažalost, i u Crnoj Gori kao i u drugim društvima koja su neminovno morala proći proces tranzicije, donio neke loše posljedice po ekonomski i socijalni sistem zemlje. Ali, kao što kažem, na kraju smo i ipak smo iz tranzicije izašli bez nekih posljedica koje bi značile trajno oštećenje crnogorske ekonomije ili dugoročno oštećenje u pogledu korištenja šansi. Usto mislim da su šanse vrlo realne, vrlo izgledne i da su one uglavnom vezane za realne domaće resurse. Ti resursi su, kao što znamo, prije svega situirani u oblasti turizma i usluga, u oblasti proizvodnje hrane i prerađivačke industrije i u oblasti energetike. Pretpostavka za sve to su krupni projekti u razvoju infrastrukture. Kao što sam već kazao, mi na tim projektima vrlo intenzivno radimo, dakle počev od autoputa do vrijednih regionalnih puteva kao što je Bijelo polje Pljevlja ili kao što je Brane-Kolašin, dakle na unapređenju putne i aerodromske, putne željezničke i aerodromske infrastrukture. Također razvijamo komunalnu infrastrukturu razvijajući deponije čvrstog otpada i sisteme za prečišćavanje otpadnih voda. Dakle, stvorili smo dobre pretpostavke ili dobar temelj kuće da bi sada korišćenjem tih resursa o kojima govorimo mogli bitno ubrzati rast ekonomije, stvoriti uslove za novu zaposlenost i za kvalitetni životni standard. Šta su slabosti? Slabost je još uvijek nedovoljna konkurentnost naših preduzeća i to je dominantna tema kojom se bavila vlada u ovom mandatu. Kao što ćete se sjetiti, imali smo nekoliko, da kažem, obaveštenja za javnost tim povodom, nekoliko višednevnih sjednica vlade koje su bile upravo usredsređene na temu strukturnih reformi koje treba da nas dovedu do bolje konkurentnosti. Crna Gora se ubrzano integriše i naša preduzeća i naši preduzetnici moraju biti spremni za izoštrenu konkurenciju na europskom tržištu. A jesu li spremni? Pa naravno da nijesu spremni, kao što nijesu bili spremni niti u jednoj zemlji koja je prolazila tranziciju od jednopartijskog do višepartijskog sistema i od dogovorne do tržišne ekonomije. Kao što sam kazao, mi smo malo zakašnjelo prolazili tu tranziciju zahvaljujući ratu koji je bijesnio na prostoru ex Jugoslavije. Sada smo na kraju tog procesa. Mislim da smo dosta posla dobro obavili, o čemu konačno najbolje svjedoči interes stranih partnera da rade sa našim preduzećima. Kada jedna zemlja ostvari učešće direktnih stranih investicija u bruto društvenom proizvodu od 10% na godišnjem nivou, to se smatra uspješnom ekonomijom. Crna Gora u posljednjih 10 godina, dakle od obnove nezavisnosti od danas, ima taj podatak prosječno godišnje od 19%. To govori da postoji izraženo povjerenje stranih investitora prema performansama pravnog, političkog, bezbjednostnog i ekonomskog sistema Crne Gore. Da, a imajući u vidu da je budžetski deficit prošle godine iznosio oko 8,1% BDP-a i da je javni dug premašio kriterijume iz Maastrichta, na osnovu zakona o budžetu neophodne su sanacione mjere. Na koji način vaša partija planira da ih sprovede i koje će to biti sanacione mjere? Kao što ste kazali, Zakonom o budžetu i fiskalnoj odgovornosti usvojenim u Crnogorskom parlamentu već 2014. godine, mi smo usaglasili naš sistem u toj oblasti sa evropskim sistemom. Dakle, predviđeno je da kada budžetski deficit izađe iz zone od 3% i kada dug naraste preko 60%, da je onda potrebno pripremiti sanacioni program. Danas se u vladi Crne Gore formiraju timovi koji će da rade na sanacionom programu kojeg ćemo predložiti Crnogorskom parlamentu, pretpostavljam, paralelno sa budžetom za 2017. godinu.
kako je došlo do rasta deficita i kako je došlo do rasta duga. Pretpostavljam da je manje više poznato ukupnoj crnogorskoj javnosti. Dakle, prije svega, zahvaljujući zaduženjima za realizaciju nekih krupnih i skupih razvojnih projekata. Više puta sam kazao, mi imamo zapravo samo sljedeću dilemu. Da li želimo da realizujemo te razvojne projekte ili ne? Ako ne želimo da ih realizujemo, onda ćemo sigurno biti manje zaduženi nego što smo zaduženi, ali opet nema nikakve sumnje da ćemo se daleko sporije razvijati i da ćemo daleko sporije sustizati evropski kvalitet razvijenosti. Umjesto toga, mi smo se opredijelili da ubrzamo proces sustizanja Evrope i kao što vidite, uspješni smo u tome. Dakle, Crna Gora je danas, malo čas sam vam kazao, na 41% ili nešto iznad toga evropskog prosjeka razvijenosti, a prije 10 godina na dan nezavisnosti bili smo tek na 30%. Dakle, proces konvergencije teče i mi sustižemo Evropu i to je sustižemo dosta dinamično. Dakle, želimo da idemo dalje. Ako želimo da idemo dalje, onda projekte kao što je recimo autoput koji samo u prvoj fazi troši 809 miliona ne možete graditi iz budžeta. Morate se zadužiti. A ako se zadužite, to će pogoršati parametar učešća duga u GDP-u. Dakle, ovdje je ključno pitanje da li se treba zadužiti, što se mene tiče nedvosmisleno da, nego mislim da je pitanje zašto se zadužujemo i kako upotrebljavamo kredite koje uzimamo za tu namjenu. Ne smije se dozvoliti da se niti jedan cent iz tog kredita prelije u tekuću potrošnju. Dozvolite, mi ćemo za 3 godine imati prvu dionicu autoputa. To je 809 miliona. To je, kao što znate, 20% našeg aktuelnog brutodruštvenog proizvoda. Prema tome, ako raste brutodruštveni proizvod, onda znači i pada učešće duga u brutodruštvenom proizvodu i savladava se problem o kojem sada govorimo. Kada je u pitanju izrada sanacionog programa, kažem, na njemu će se intenzivno raditi. Mi smo već određene rezultate na tom planu postigli, jer treba djelovati i na prihodnu i na rashodnu stranu tekuće potrošnje. U tokom ovog mandata za 19% su povećani javni prihodi Crne Gore, što je gotovo fascinantno. Dakle, to govori o bitnom sužavanju prostora za sivu ekonomiju, jer tokom tog perioda nijesmo povećavali poreze, nego smo snižavali poreze. Dakle, jako je važno da povećavajući prihode ne pogoršavamo poslovni ambijent. Jedan od imperativa je ne smije biti rasta poreza. Istovremeno, morat ćemo da suzbijemo potrošnju. I drugi imperativ je da već u budžetu za 2017. godinu kompletna tekuća potrošnja mora biti isfinansirana iz realnih izvora. Dakle, niti jedan cent duga ne smije biti povećan da bismo finansirali tekuću potrošnju. Dugovi ostaju namijenjeni za kapitalnu potrošnju koju ćemo tokom sanacionog perioda izreducirati. Dakle, usredsredit ćemo se da realizujemo samo neke od ključnih razvojnih projekata, neke koje mogu da sačekaju, neki koji mogu da sačekaju će sačekati, da bismo obavili proces sanacije i da bi stvorili uslove da tokom petogodišnjeg perioda obezbijedimo povratak ovih parametara u zonu dozvoljenog, dakle, deficita do 3% i duga do 60% i da Crna Gora nastavi da se i stabilno i dinamično ekonomski razvija u budućnosti. Da li to znači da neće biti bolne za građane sanacione mjere? U neku ruku da kažem. Znate kako, sanacija uvijek podrazumijeva i neku redukciju potrošnje. Kazao sam vam da ćemo djelovati i na prihodnu i na rashodnu stranu. Kao što znate, rashodna strana budžeta je takva da dominantno, gotovo 90% nje čine mandatorni rashodi, što znači plate, penzije, socijalna pomoć, lijekovi i obaveze prema inostranstvu. Dakle, morat će doći do redukcije određene potrošnje, ali kao što ste vidjeli iz ovog četvorogodišnjeg perioda, mi smo mandat ove vlade koja je sada na kraju počeli tako što smo kao glavni cilj promovisali sanaciju ili konsolidaciju javnih financija i u značajnoj mjeri smo je obavili, ali kao što znate, nijesmo smanjivali penzije, nijesmo smanjivali plate i nijesmo smanjivali socijalnu pomoć. Druge države u okruženju su to radile. Ili dakle, moguće ostati tako na tom fonu i dalje? Hoću da vam kažem da ova vlada vodi vrlo senzibilnu socijalnu politiku, što znači politiku i plata i penzija i socijalno-zaštitnih prava.
uvažavajući okolnost da prolazimo tranziciju, da su mnogi ljudi pogođeni posledicama te tranzicije i onda se prema tom aspektu odnosimo sa posebnim senzibilitetom i mogu sa sigurnošću da kažem da nećemo dozvoliti da zbog sanacionog plana bude ugroženo bilo koje pravo građana, prije svega onih građana koji su posebno socijalno osjetljive kategorije. Govorili ste o investicijama. Budući da pravilo iz ekonomije, je li intenzivnog razvoja nema bez stranih investicija, kako gledate na one koje su u Crnoj Gori do sada realizovane, kao i na one koje će tek biti i kako će se vaša partija ophoditi na tom polju u budućem periodu? Mislim da je to jedan od najvećih uspjeha naše politike do sada. Kao što sam malo čas napomenuo, u ovom trenutku u Crnoj Gori se realizuju vrlo zamašne investicije, ne za crnogorske i za balkanske, nego za evropske uslove. Pomenuo sam autoput. Dakle, u ovom trenutku realizujemo prvu fazu vrijednu 809 miliona eura i ona će biti završena do maja 2019. Već sada imamo interesovanje partnera da potpišemo memorandum o razumijevanju za početak realizacije druge faze od Mateševa do Andrijevice, što će biti jako važno za, rekao bih, ukupnu integraciju crnogorskog prostora. Drugo, kao što znate, realizujemo projekat podmorskog kabla prema Italiji vrijedan 800 miliona eura i on će također biti završen, koliko znam, za godinu i po. Realizujemo krupne projekte u oblasti turizma. Već je potrošeno 450 miliona eura u Porto Montenegro. Troši se 690 miliona eura u Porto Novi. Troši se oko milijarda eura na Luštici. Potpisali smo ugovor za gradnju termoelektrane Pljevlja vrijedan 500 miliona eura. Kada sve to pogledate, da ne ulazim u sitnije projekte, dakle, Crna Gora je danas veoma dinamična ekonomija. U njoj se realizuje vrlo jedan obiman investicioni program. To će doprinijeti ekonomskom rastu i to će naravno značiti otvaranje novih radnih mjesta i unapređenje životnog standarda ljudi. Evo, čuli ste zvučni signal, nas je opomenuo da je vrijeme da pređemo na sljedeću oblast, a to je turizam i poljoprivreda. Da li naša zemlja na pravi način koristi turističke potencijale i da li je aktualni model razvoja turizma najoptimalniji? Šta tu treba mijenjati ili ostaviti da bude ovako kako jeste? Treba primijetiti da se Crna Gora jako dinamično razvija u oblasti turizma i da turizam predstavlja sve važniji dio crnogorskog društvenog proizvoda. Također treba primijetiti da raste turistički promet iz godine u godinu. Podsjetit ću vas da je bilo najava da će 15. biti kritična, a mi smo u njoj imali ozbiljan rast. Došli smo do otprilike oko 820 miliona eura prihoda iz turizma. Očigledno da 2016. donosi novi rast i pretpostavka je da ćemo do kraja ove godine doći do 850 miliona eura prihoda iz turizma. Ali, pored ovih kvantitativnih pokazatelja, treba registrovati i kvalitativne pomake. Dakle, Crna Gora se ne razvija kao prosječna balkanska turistička destinacija. Crna Gora se profiliše kao visoko kvalitetna i prestižna evropska turistička destinacija. Podsjetit ću vas, takve najave su izazvale brojne kontraverze na crnogorskoj političkoj sceni, tako da smo imali vrlo žive dijaloge u crnogorskom parlamentu. Dakle, znam da postoji veliki broj ljudi koji ima nepovjerenje prema tome. Ja sam apsolutno siguran da Crna Gora ima sve pretpostavke da stane potpuno uz rame sa najrazvijenijim turističkim destinacijama Evrope. I konačno, rezultati koje ostvarujemo već govore u prilog tome. Znate, ako na prostoru Crne Gore imamo najbolju marinu na Mediteranu, kakva je Porto Montenegro i o čemu takve ocjene izriču upravo njeni konkurenti, onda se postavlja pitanje, a zašto ne bismo mogli da imamo najbolje hotele kada već imamo tu Yaman Resort, kada imamo Regent, kada sada imamo Starwood grupu, kada se gradi One and Only, kada je potpisan ugovor za Ritz-Carlton, zašto ne bismo mogli? Dakle, nema nikakve sumnje da možemo. Mislim da je odabran dobar smjer razvoja turizma i mislim da će turizam i usluge u budućnosti predstavljati ubjedljivo najvažniji dio crnogorske ekonomije. Da li smatrate da nešto treba promijeniti da bi ovu destinaciju učinili dostupnom za sve one, ne samo visokoplatežne turiste, već i druge koji žele da svoj novac ostave ovdje u našoj državi? Znate, moramo se opredijeliti šta hoćemo. Mi nemamo prostora toliko da bi mogli da stignemo i da sve zadovoljimo. Imamo mali prostor. Mi ne možemo da pravimo velike serije ni u čemu.
ni u proizvodnji hrane, ni u turizmu, ni u bilo kojoj oblasti. Znači, ja mislim da je ključna riječ za crnogorski ekonomski i društveni razvoj kvalitet. I ključna riječ je znanje. Znači, pogledajte danas ko su među najrazvijenijim zemljama svijeta. Luksemburg nije ni najveća, najmnogoljudnija zemlja Evrope, kao ni Singapur u Aziji, ali su jedni i drugi ispred drugih država na svojim kontinentima. Dakle, zahvaljujući čemu? Zahvaljujući znanju koje je doprinijelo da se razviju takvi institucionalni sistemi u tim dvijema zemljama da su privukli ogroman interes stranog kapitala koji im je doprinio jako dinamičan ekonomski rast. Ja mislim da Crna Gora mora slijediti ta iskustva, uključujući i razvoj turizma. Ja mislim da Crna Gora mora da razvija visoko kvalitetni turizam. Zašto? Zato što imamo potencijale za visoko kvalitetni razvoj turizma i na moru, i na jezeru, i na planinama. Dakle, dovoljno je bilo da se pojavi Aman Resort u Crnoj Gori pa da za njim krenu ovi prestižni hotelski lanci. Kao što znate, sada se pojavio Marriott u Kolašinu, a Marriott je danas najmoćnija hotelska grupa u svijetu sa 1.100.000 soba. Dakle, taj Marriott je danas u Kolašinu i nema nikakve sumnje da će za Marriottom sada polako prema crnogorskim planinama krenuti i ostale hotelske grupe. Ponavljam, imamo odlične prirodne predispozicije, mislim da smo naučili neke lekcije. To što se Marriott sada pojavio u Kolašinu je rezultat odluke vlade da uloži u putnu infrastrukturu, da napravi trafostanice, da finansira prve žice koje postavljamo mi na tim skijalištima, da bismo dakle na bazi te putne, komunalne i turističke infrastrukture sada privukli interes hotelijera i mislim da će to značiti ono što je za nas najvažnije, otvaranje novih i kvalitetnih radnih mjesta. Pomenuli ste dakle te velike investicije u turističkoj privredi, Porto Montenegro, Porto Novi, Luštica, ali šta će se desiti, kako će se vaša partija ophoditi prema onim koje nijesu realizovane, treba da budu? To su Buljarice, Velika plaža, Plavi horizonti i ostale. Pitali ste me šta ne valja i šta treba drugačije uraditi. Prije svega treba savladati tu unutrašnju destrukciju, rekao bih dominantno političku destrukciju, uključujući dakle i destrukciju unutar crnogorskih državnih institucija kakav je parlament. Vi ste pomenuli neke od lokaliteta na kojima su već mogle biti započete investicije vrijedne više stotina miliona, ali nijesu započete. Zato što smo dozvolili da se na jednom po definiciji prestižnom političkom mjestu kakav je parlament vode vrlo neodgovorne rasprave, da se zapravo zbog partijsko-političkog nadgornjavanja pošalje loša poruka potencijalnim investitorima, da se izgubi šansa da se uloži više stotina miliona na određeni lokalitet i otvori više stotina radnih mjesta. Znači, ja mislim da je gotovo najvažnije savladati tu unutrašnju političku destrukciju i time se vraćam na prvi dio našeg razgovora gdje sam kazao da je jedan od prioriteta savladati duboki politički jaz političke podijeljenosti, stvoriti uslove da se što više integriše crnogorska politička scena, da se što više probudi interes svih da djeluju u smjeru ostvarivanja crnogorskih nacionalnih interesa, a onda sam ubijeđen da će i sve ove šanse biti iskorištene. Dakle, vrlo često smo razgovarali na crnogorskoj društvenoj sceni o resursima. Kao što znate, i tu ima vrlo podijeljenih mišljenja. Imate mišljenja oni koji kažu da treba odložiti korištenje resursa za buduće generacije. Moja poruka je da ako odlažemo korištenje resursa, mi produžavamo vijek siromaštvu. Ne možemo mi otkloniti siromaštvo ukoliko ne iskoristimo resurse koji nam stoje na raspolaganju. Podrazumijeva se da to treba da bude održivo i pametno korištenje resursa, ali pretpostavka za to je da počinjemo svi da djelujemo politički odgovornije u smislu ostvarivanja crnogorskih nacionalnih interesa. Dakle, ova oblast je turizam i poljoprivreda. O turizmu smo rekli. Međutim, poljoprivreda je nešto što je jako zahtjevno u pregovorima s Evropskom unijom. Dakle, najzahtjevnija poglavlja, tako reći, su pregovori vezani za poljoprivredu. Da li smatrate da se crnogorska poljoprivreda razvija u pravom smjeru i šta tu treba mijenjati?
Prije svega da odgovorim da ste u pravu. To su uz život u sredinu najzahtjevnija pregovaračka poglavlja. Da podsjetim da smo od tri pregovaračka poglavlja koja se tiču poljoprivrede dva već otvorili. To je pregovaračko poglavlje 12, bezbjednost hrane, i pregovaračko poglavlje 13, ribarstvo. I očekujem da ćemo pregovaračko poglavlje 11, koje je još ostalo neotvoreno, izvjesno otvoriti tokom ovog slovačkog predsjedavanja, dakle do kraja 2016. godine. Vrlo su zahtjevna pregovaračka poglavlja. Da vam samo kažem da je za pregovaračko poglavlje 12, bezbjednost hrane, trebalo donijeti 12 novih zakona, trebalo je donijeti strategiju, trebalo je donijeti akcioni plan i trebalo je, da kažem, izvršiti standardizaciju svih objekata u kojima se proizvodi ili prodaje hrana, da bismo onda mogli ispuniti početno mjerilo za pregovarački proces. Crnogorska poljoprivreda se definitivno sada kreće u dobrom smjeru. Dozvolite da se podsjetimo, Crna Gora je, kao i sve zemlje socijalističke države u Evropi, imala taj period poslijeratnog razvoja koji se zasnivao na napadnoj industrializaciji i na preseljenju stanovnika iz sela u grad. Na taj način se, da kažem, događalo da se napuštaju realni razvojni resursi kao što je proizvodnja hrane, da se napuštaju domovi ljudi u kojima su živjeli, da se pravi koncentracija ljudi koji nemaju riješeno stambeno pitanje u urbanim centrima, da se prave tehnološki viškovi u preduzećima, i proces tranzicije nas je na sve to opomenuo. Dakle, danas je krenuo proces u drugom smjeru. Mislim da smo obezbijedili odlične pretpostavke za razvoj poljoprivrede koji se događa. I ono što je još važno kazati u odgovoru na ovo pitanje, za sljedeće četvorogodište prema našem viđenju postoji rezervisanih oko 200 miliona eura iz raznih izvora za ulaganje u poljoprivredu. Mislim da će proizvodnja hrane zaista biti biznis budućnosti i u Crnoj Gori i u svijetu, i da će zapravo predstavljati važan komplementaran dio nove turističke ponude Crne Gore. I samo kratko, da li po vama naši poljoprivrednici na pravi način koriste sredstva? Ja mislim da da, svakog dana sve više. Naravno, nedostaje nam još uvijek znanja i u tom biznisu, kao i u drugim biznisima, ali to je jedan proces usvajanja novih znanja i intenzivne pripreme naših poljoprivrednih proizvođača za poslovanje na tržištu Ujedinjene Europe. Dobro, peta oblast našeg intervjua je zdravstvena i socijalna zaštita. Da li ste zadovoljni nivom za zdravstvene zaštite crnogorskih građana? Ne, naravno, kao što nisam zadovoljan bilo kojom oblasti u Crnoj Gori, jer mislim da nema danas ni jednog društva u svijetu, počev od američkog, koje će vam reći da ima idealan sistem zdravstvene zaštite, ali treba da primijetimo da se u svakoj od tih oblasti sprovode veoma intenzivne reforme i da se usluge u svakom od tih podsistema unapređuju. Tako da je sistem zdravstva bio pod intenzivnom lupom vlade tokom ovog četvorogodišta. Podsjetit ću vas, a javnost je o tome informisana, da smo učinili ozbiljne napore da dodatnim sredstvima saniramo određene naslijeđene probleme u sistemu zdravstva. Usto smo kroz razgovor o strukturnim reformama posebno fokusirali oblast zdravstvene zaštite, imajući u vidu da je naša ključna preokupacija kvalitet života ljudi, a da upravo sistem zdravstvene zaštite predstavlja, rekao bih, možda i najvažniju kariku u tom novom i boljem kvalitetu života. Također da postoji master plan razvoja zdravstva koji se realizuje. Sve to, kao što sam kazao, nije još uvijek na zadovoljavajućem nivou, ali je u uzlaznom trendu. Ono što je jako važno, što želim da podijelim sa vama i sa crnogorskom javnošću, raste interes privatnih investitora za ulaganje u crnogorski zdravstveni sistem. Juče sam bio u Beranama, posjetio sam jednu kliniku kojoj zaista ne bi bilo mane da je na bilo kom meridijanu svijetu. Dakle, privatna investicija. Naravno, treba riješiti ugovorne odnose između crnogorskog zdravstvenog sistema, odnosno Fonda zdravstva, i tih privatnih investitora, jer naš interes je da svakom građaninu Crne Gore približimo mogućnosti za kvalitetnu zdravstvenu zaštitu, dobru prevenciju, za kvalitetne intervencije kada zatim ima potrebe. I mislim da je crnogorsko društvo kroz istoriju već
jako puno uložila u razvoj zdravstvenog sistema u državnom vlasništvu, da budućnost pripada javno-privatnim partnerstvima i ovo su vrlo hrabrujuće informacije. Uz to, sada imamo snažan interes jednog malteškog investitora koji je predložio čitav niz investicija od Budve preko Tivta, Kotora do Herceg Novoga. Mislim da je to koliko značajno za razvoj zdravstvenog sistema Crne Gore i za dobru uslugu našim građanima, jednako tako važno kao dio ukupne turističke ponude. Kao što znate, o turizmu visokog kvaliteta možemo govoriti kada budu obezbijeđene i sve ove prateće usluge, od kojih je usluga zdravstvene zaštite ponajvažnija. Reforme su u toku. Šta je taj fokus da bi običan čovjek bio zadovoljan kada je u pitanju zdravstvena zaštita, na koji se posebno treba fokusirati? Da li je to što ste pomenuli umrežavanje privatnih i društvenih zdravstvenih ustanova, kako bi na najbolji mogući način bila približena zdravstvena zaštita crnogorskom građaninu? Cilj je jasan, kao što ste kazali. Cilj je jasan da je interes da obezbijedimo laku dostupnost kvalitetne i pravovremene zdravstvene zaštite svakom građaninu i svakom posjetiocu, uključujući i turiste u Crnoj Gori. Prema tome, to traži permanentno unapređenje svih aspekata zdravstvene zaštite. Mislim da smo donošenjem novih zakona stvorili pretpostavke, recimo, za razna unapređenja, uključujući i novi kvalitet koji će se donijeti kroz formu javno-privatnog partnerstva. Potrebna su svakako dobra izdvajanja koja će prije svega obezbijediti kvalitetno zanavljanje onoga što je oprema u zdravstvenom sistemu. Ne bih govorio o infrastrukturi, mislim da je ona dovoljno razvijena i mislim da čak imamo i viška danas infrastrukture kada govorimo o objektima u odnosu na ono što su očigledno realne potrebe crnogorskog stanovništva. I naravno, možda najvažniji faktor za unapređenje kvaliteta zdravstvene zaštite jeste permanentna edukacija. Permanentna edukacija i u stručnom dijelu, dakle u onom dijelu u kojem treba pratiti šta su savremena medicinska dostignuća, i u dijelu upravljanja. Plašim se, dakle, da upravljačke strukture vrlo često nijesu na nivou zadatka i zbog toga mi danas evidentiramo da su možda ljekari u nekim ranijim generacijama bili, da kažem, i omiljeniji kod pacijenata, što će reći očigledno posvećeniji pacijentima nego što su danas zaposleni u zdravstvenim ustanovama Crne Gore, što nas neminovno vodi ka pitanju odgovornijeg upravljanja i bolje organizacije. Da. Sa zdravstvene na socijalnu zaštitu, da li je po vama Crna Gora država socijalne pravde? Opet je odgovor kao i u dijelu zdravstvenog sistema. Dakle, ne znam ni jedno društvo koje će vam danas kazati da je postiglo apsolutnu pravdu, a posebno ne znam ni jedno društvo koje je u tranziciji. Tranzicija je jedan tektonski poremećaj u kojem se mijenja prethodni sistem vrijednosti. Dakle, nestaje društvena i državna svojina, u prvi plan izbija privatna svojina, dolazi do raslojavanja društva i u tim procesima svakako ćete naći mnogo ljudi koji su nezadovoljni, koji ne misle da su na najbolji način realizovali neke svoje talente, potencijale i vrijednosti. Ja mislim da je Crna Gora, a o tome smo malo čas govorili pričajući o platama, penzijama i socijalno-zaštitnim pravima, pokazala da je jedna veoma socijalno odgovorna država, da smo i na štetu možda nekih drugih interesa vrlo pažljivo vodili računa o pravima penzionera, pravima zaposlenih, pravima lica koja uživaju ili koja koriste određena socijalno-zaštitna prava. Mislim da je sada jako važno da, i to smo planirali da u narednom četvorogodištu, da se dodatno posvetimo pravima radnika koji su u procesu tranzicije, bilo zbog stečaja, bilo zbog toga što su proglašeni tehnološkim viškom u svojim preduzećima, ostali bez radnog mjesta. I pripremili smo, da kažem, dvije moguće ponude za njih. Jedna je da koriste kredite investiciono-razvojnog fonda bez kamate, ukoliko se osjećaju sposobnim da krenu u preduzetništvo. Ukoliko se ne osjećaju sposobnim, onda smo pripremili paket olakšica za poslodavce koji upravo te radnike prime u radni odnos, da bismo na taj način, rekao bih, sanirali jednu od posljedica tranzicionog procesa.
a istovremeno, paralelno sa tim, bavili se dodatnim posticajima da mladi ljudi i žene lakše donesu odluku o ulasku u svijet preduzetništva. Dakle, mislimo da je način prevazilaženja problema o kojem govorimo opet ekonomski rast, šira ekonomska osnova koja će nam obezbijediti uslove da onda možemo biti izdašniji u pogledu servisiranja socijalnih prava onih koji su ugroženi. Da li je to odgovor i na ovo pitanje na koji način povećati socijalna davanja u Crnoj Gori? Da, da. To je dio odgovora. Dakle, prvi odgovor jeste ekonomskim rastom, širenjem ekonomske baze, jer jedino iz realne ekonomije možete obezbijediti više sredstava za socijalne naknade, a drugo je jednom preciznijom i pravednijom socijalnom politikom za što su stvorene pretpostavke usvajanjem socijalnog kartona, dakle gdje sada možemo da zaista preciznije fokusiramo ko su ljudi koji su u stanju potrebe za raznim vidovima socijalne pomoći i kada smo to fokusirali, čini mi se da onda možemo stvoriti pretpostavke da se prema tim kategorijama ljudi bude izdašniji, da naknade njima budu na višem nivou kako bi te naknade predstavljale, da kažem, kakav takav osnov njihove egzistencijalne sigurnosti. Dakle, smatrate da ima i zloupotrebe kada su posljednice? Pa naravno, vidjeli ste kakvih je bilo pobuna sve po raznim opštinama kada smo krenuli sa implementacijom novog socijalnog kartona, jer su mnogi izgubili pravo zbog toga što su ga zloupotrebljavali. Šesta oblast, obrazovanje u Crnoj Gori. Da li smatrate da trenutni sistem obrazovanja odgovara stvarnim potrebama Crne Gore? Pa očigledno je da se na tržištu rada mogu identifikovati posljedice nedovoljne usklađenosti obrazovnog sistema sa potrebama tržišta rada. Ali ja sam neko ko uporno upozorava da ne treba, da kažem, tako definisati zadatak obrazovnih reformi. Ja dakle ne mislim da ćemo pogoditi cilj ako samo projektujemo crnogorske potrebe na tržištu rada i onda tome prilagođavamo obrazovni sistem. Moramo registrovati jednu mnogo značajniju okolnost. Crna Gora se integriše u Evropu. Dakle, kada Crna Gora bude dio Evropske unije, naš radnik će moći da radi u bilo kom dijelu Evrope. Zbog toga je jako važno da naše znanje bude konkurentno. Dakle, da momak ili djevojka, kada izađu sa diplomom visokoškolskom ili srednjoškolskom, svejedno, imaju takav kvalitet znanja da mogu raditi ne samo u Crnoj Gori, nego u Londonu, u Parizu, u Kopenhagenu, u Beču, Rimu. Dakle, to je prevashodni zadatak sistema obrazovanja. Da se reformiše u smislu stvaranja pretpostavki za konkurentnost našeg znanja. A da li je trenutno kod nas takav sistem obrazovanja? Mislim da smo se tokom ovog četvorogodišta veoma, veoma posvetili tome. Mislim da smo napravili ozbiljne pomake kada je u pitanju visoko obrazovanje i mislim da smo napravili, što me posebno raduje, pomake na državnom univerzitetu. Jer mislim da koliko god bila obaveza vlade da stvara ambijent u kojem će i državne i privatne institucije imati iste uslove i mislim da smo sada stvorili takve uslove, rekao bih vlada ima i dodatnu obavezu, da kažem, vlasnika državnog univerziteta u ime države da doprinosi njegovoj racionalizaciji i stvaranju uslova za njegovu konkurentnost na domaćem i na međunarodnom tržištu visokog obrazovanja. Mislim da smo krenuli u dobrom smjeru i mislim da možemo očekivati ozbiljan napredak na tom planu. Ono što također želim da kažem, da kroz reformu cjelokupnog sistema obrazovanja radimo također ozbiljno u srednjem obrazovanju, želeći da prije svega reformišemo srednje stručno obrazovanje, da prekinemo jednu tendenciju koja danas postoji, da ljudi zapravo srednjoškolsku diplomu ne doživljaju kao šansu za uključivanje na tržište rada, nego samo kao prolaznu stanicu ka upisu na visokoškolske ustanove, gdje onda imamo očigledno hiperprodukciju visokoobrazovnih diploma, a na drugoj strani deficit ponude srednjeg stručnog znanja
za kojim postoji potrebe u crnogorskim preduzećima. Također želim da vam kažem da se ozbiljno bavimo i drugim nivoima obrazovanja, počev od predškolskog, kojem smo vrlo posvećeni, sa namjerom da unaprijedimo infrastrukturu i stvorimo uslove za potpunu uključenost djece u predškolskom uzrastu u ustanove predškolskog obrazovanja, jer smatramo da to doprinosi socijalnom razvoju ličnosti u tom uzrastu i da se već, da kažem, na taj način doprinosi aktiviranju određenih predispozicija koji će u kasnim fazama obrazovanja dovesti do osoba koje će biti korisne i za sebe i za svoju porodicu i za crnogorsko društvo. Dakle, evidentna je hiperprodukcija visokoškolaca, upravo zbog toga što ne želi, kako ste rekli, malo njih da se zadržava na srednjoškolskoj diplomi. 4000 je godišnji iznjedre naši fakulteti, 10000 ih je na birou rada. Kako ih uposliti? Kazao sam da se moramo ozbiljnije pozabaviti reformom obrazovanja i mislim da smo već uveliko u tom poslu. Na drugoj strani, mislim da je odgovor na vaše pitanje ekonomski razvoj. Dakle, nema zapošljavanja mimo onoga što su realne potrebe za radnim mjestima. Dakle, definitivno smo izašli iz iluzije da bi država trebala biti pribježište za sve koji traže radno mjesto. Takva država ne treba nikome jer postane prenatrpana ljudima koji nisu zaposleni i vrlo brzo postane preskupa. Država mora da bude kreator dobrog ambijenta u kojem će se zasnivati realni biznisi koji će imati potrebu za realnom zaposlenošću, novom zaposlenošću. Mislim da je odgovor na to pitanje stvaranje uslova za što veći broj stranih investicija i stvaranje uslova za što veći razmah preduzetništva malog i srednjeg biznisa u Crnoj Gori. Kao što znate, mi imamo taj deficit preduzetničkog znanja, to je također naslijeđeno stanje. Znate, Crnogorci su vjekovima bili pripremani za državnu službu i za ratovanje. Danas smo na sreću u situaciji da se više ne moramo spremati za ratovanje i mislim da će posebno pripadnost NATO-u dodatno učvrstiti stabilnost i omogućiti nam da izbjegavamo rizike sukoba, nestabilnosti i ratova, ali danas treba da se ubrzano pripremamo za nove izazove, a to je za razvoj, zašto nam je potrebno obrazovanje, dakle uključujući i preduzetničko obrazovanje. Kao što znate, reformom obrazovanja smo uključili preduzetničko obrazovanje, vjerovali ili ne, od predškolskog nivoa, pa zaključno sa visokim obrazovanjem. Dakle, unapređujemo nivo preduzetničkog znanja, unapređujemo ukupan nivo preduzetničke kulture i na taj način stvaramo uslove da se ljudi osjećaju sposobnim da preuzmu odgovornost za svoju budućnost u svoje ruke. Vrlo često ovih dana u kampanji razgovaram sa raznim ljudima, traže posao za članove svoje porodice i, rekao bih, najugodnije mi je kada ih upućujem prema mogućnostima korištenja dobrih kredita. Kroz istoriju Crne Gore uvijek smo imali problem nedostatka novca. Danas nemamo taj problem. Danas investiciono-razvojni fond godišnje plasira 120-130 miliona eura za razne preduzetničke inicijative. Dakle, novca ima, potrebno je samo više samopouzdanja, više preduzetničkog znanja, možda dodatnih stimulansa od strane države da bi se posebno mladi i obrazovani ljudi uključivali u preduzetništvo, u proces rada i na kvalitetan način rješavali pitanje zaposlenosti. I da li je to što vaša partija nudi mladim obrazovanim ljudima? Da, to je da kažem, osnovna preokupacija našeg predizbornog programa. Kao što znate, pripremili smo jedan paket novih mjera podsticaja. Sastavni dio tog paketa su beskamatni krediti za mlade, visoko obrazovane ljude, za žene u biznisu i, kao što sam vam rekao, za radnike koji su ostali bez posla zbog stečaja ili zato što su proglašeni tehnološkim viškom. Kao što znate, nije baš dugo iskustvo u Crnoj Gori da smo mogli da ponudimo nekome i tu vrstu stimulansa beskamatnog kredita da bi se hrabrije odlučio i brže odlučio da uđe u biznis, zato što znamo da nam je potrebna što gušća mreža malog i srednjeg biznisa koji će predstavljati definitivno dugoročni oslonac crnogorskog ekonomskog razvoja. Mi ćemo imati strane investicije, imamo ih i sada, ali je jedan efekat stranih investicija kada, recimo, u Porto Montenegro uđe 450 miliona, kada se podignu najmodernija zdanja, ali
a taj novac ne procirkuliše kroz crnogorska preduzeća, nego glavninu posla obave neka druga preduzeća. A mnogo je veći efekat ako taj novac da ovakav rezultat kakav je dao, a ukoliko podrazumija uključenost širokog kruga crnogorskih preduzeća i crnogorskih zaposlenih. Mislim da se iz dana u dan unapređuje sposobnost i konkurentnost o kojoj sam vam govorio, crnogorskih preduzeća da budu sastavni dio i tako zahtjevnih projekata koji se danas realizuju u Crnoj Gori. I to je nešto što crnogorska vlada mora nastaviti da snažno podupire u narednom periodu. Dakle, bile su to 6 oblasti koje su predviđene za ovaj intervju. I kao što sam rekla, za kraj je rezervisano vrijeme i za vašu poruku crnogorskim građanima. Izvolite. Hvala. Demokratska partija socijalista je tokom prethodnog perioda pokazala da ima jasnu viziju razvoja crnogorskog društva. Kada smo predložili obnovu nezavisnosti, kazali smo da to radimo da bi preuzeli odgovornost za budućnost Crne Gore i da će ta budućnost izvjesno biti evropska i euroatlantska. Danas, nakon 10 godina od nezavisnosti, kada rezimiramo rezultate, vidimo da smo napravili ozbiljne pomake, da je Crna Gora danas ekonomski razvijenija nego što je bila, da je pravno uređenija, da je članica NATO-a i da je daleko odmakla na putu evropske integracije. Pokazali smo dakle da je naša vizija bila realna i da smo imali snage, a tu viziju realizujemo. Mi i dalje imamo viziju u kom pravcu treba razvijati Crnu Goru. Osnovna preokupacija Demokratske partije socijalista za naredno četvorogodište, ekonomski razvoj, nova zaposlenost, veće plate i penzije. Tome smo posvetili cio izborni program koji se predstavljamo crnogorskim građanima uz jasnu poruku. Ako smo znali da u najtežim vremenima očuvamo mir i stabilnost, ako smo znali da Crnu Goru izvedemo na put evropskih integracija, nemojte da sumnjate, i dalje imamo i vizije i entuzijazma da radimo u korist dobra Crne Gore i u stanju smo da u sljedećem četvorogodištu realizujemo sve razvojne projekte, obezbijedimo novu zaposlenost i novi kvalitet života građana Crne Gore. Eto, dakle, porukom građanima i završavamo ovaj predizborni intervju. Hvala vam na učešću. Hvala i vama. A mi se, poštovani gledaoci, vidimo u nekom od narednih intervjua. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.